Assalamu alaikum, dobrodošli na kanal Živjeti Islam. الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله رب العالمين نستعينه ونستغفره ونستهديه ونسأله الكرامة فيما بعد الموت لنا ولجميع المؤمنين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين خصوصا منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واتيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم استعذ بالله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم. Hvala i zahvali pripada i samo uzvišnom Allahu Đelešanu, neke salavat i salama poslije Božeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, ashabe, tabeine i na sve one koji slijede njihov ispravan put do sudnjega dana. Gospodaru naš, mi vjerujemo sinu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, pa nas opiši sa svjedocima. Poštovane džematlije, cijene braću islamu, uzvišnji Allah Đelešanuhu stvorio je čovjeka i čovjek koji je dao razum, dao mu objavu i odlikovao insana, čovjeka, time što ga je postavio svojim namjesnikom, halifom na zemlji, time što mu objasnio pojmove stvari na zemlji, time što čovjek ima uputu i time je insan cjelokupno oblikovan nad ostalim Allahovim stvorenjima. Hiljade i hiljade i vrsta drugih na zemlji, međutim, samo je čovjek oblikovan time što je dobio objavu, da po toj objavi, da to po toj uputi postupa i da živi. I bit će pitan za to kako je živio na ovome dunjalku i da li je postupao po onoj uputi koja mu je dostavljena. Allah Đelešanuhu kada se obraća poslaniku sallallahu alaihi wasallam, on mu kazuje i govori mu: ti dostavi objavu, tvoje je samo da dostaviš. A na nama je ljudima da slijedimo tu uputu i tu objavu koju je Allah Đelešanuhu dostavio preko svih Božih poslanika i zapečatio tu objavu cjelokupne propise Islama sa Muhammedom sallallahu alaihi wasallam.
Čovjek muslim, musliman, mumin, vjernik, on treba da razmišlja onome što me Allah Dželešanuhu dao. Treba da razmišlja o pojavama koje su oko njega, koje ga okružuju, pojavama koje se dešavaju u prirodi, na dunjaluku, jer Allah Dželešanuhu na mnogo mjesta u Kur'anu govori onaj, zašto oni ne razmišljaju. Zašto ne razmišljaju o Kur'anu. Allah Dželešanuhu, na primjer, u ajetu koji će evo sada navesti, kaže inna fi halqi samawati wal ardi wahtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Doista, kaže, u stvaranju nebesa i zemlji, u promjeni dana i noći, postoje dokazi za one koji su razumom obdareni. Alladina yadhkurun Allaha qiyaman, kaže oni, kaže koji Allah Dželešanuhu spominju stojeći, wa qu'udan sjedeći, wa ala junubihim, i koji na bokovima spominju Allah Dželešanuhu, wa tafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, i koji razmišljaju o stvaranju nebesa i zemlje. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, i koji kazuju, Bože, ti ovo nisi bez svrhe stvorio. Bože, kaže, sačuvaj nas patnje u vatri. U ajetu fekerun, kaže Allah Dželešanuhu u ovom ajetu, koji razmišljaju fi halqi samavati vel ard, koji razmišljaju o Allahovom stvaranju na nebesima i na zemlji. I to Allahovo stvaranje nije završeno. Ono će trajati dok li je ovoga svijeta. I ne odnosi se samo na stvaranje čovjeka, nas, na stvaranje onaj koje nas okružuje od raznih vrsta stvorenja, nego se odnosi na stvaranje koje se dešava i na promjene koje se dešavaju u prirodi. Iz svega toga čovjek treba da razmišlja i da izvodi zaključke. Da kaže sebi zašto se ovo desilo, zašto je ovo ovako, jel se moglo nešto promijeniti, jel ima neki uzrok, jel ima neki razlog i tako dalje i tako dalje. U ajetu fekerun, kaže Allah Dželešanuhu, i koji razmišljaju. Jer čovjek ima razum i on razmišlja. I kaje se za ono što uradi, ali najbolje je da dobro razmisli prije nego što se pokaje, da se ne bi kasnije kajao za neki svoj postupak. Mi smo svjedoci, evo ovih dana, i zato je ova hudba i tome je posvećena danas, mada meni Ramiz uvijek ovako iznenadi onaj, sa ovim snimanjem, da ga lažeš ono nagradi time. Mi smo ovih dana potrašeni vijestima, prvo iz Maroka, pa onda vijestima iz Libije. I dobro znate u medijima da će danas u svim džamijama biti sergija za pomoć narodu i Maroka i Libije. Mi smo imali nedavno sergiju također za narod koji je pogođen zemljotresom u Turskoj, i ono što sam ja i tada kazao, evo opet hoću da kažem. I opet hoću da ponovim. Zašto je bitno da mi razmišljamo o pojavama koje se dešavaju oko nas? Da bismo mogli spriječiti ono što se može desiti i da bismo svojim djelima zaslužili Allahovu milost. Od 2011. godine pa na ovamo, možda i čak i prije, kako je krenula revolucija u arapskim zemljama, najviše muslimana je izginulo na tim prostorima. Vi evo dobro znate, na primjer, da nas Allah Dželešanuhu toga sačuva. Zato je vrlo bitno, draga moja braća, da mi o bratu muslimanu najbolje mislimo. Da mu najbolje želimo. Da mu želimo biti prije svega, kako Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori, brat onaj istinski. Da se kasnije ne kajemo zbog nečega što bi se moglo desiti, zbog tog našeg odnosa prema nama samima. Jer ovo su za one koji razmišljaju o Kur'anu i o pojavama, ovo su opomene od Allaha Dželešanuhu. Više od 10 godina u našoj bratskoj zemlji Libiji traje
građanski rat i traju sukobi između muslimana. Tako bogata zemlja podijeljena je na mnogo frakcija. Tako da se sada i ne može nekada i ne može se pristupiti određenim dijelovima zemlje da bi se pomogla zato što ne mogu jedni drugi. Zato što ne vole jedni drugi. Zato što su neprijatelji jedni drugima. Zato što ne samo tu, nego na mnogim našim mjestima. Evo zato ja upozoravam sebe i nas Bošnjake, muslimane, taj odnos koji možda mi proizvedemo među nama, nas sutra može koštati glavi. Sutra nas može koštati neke tragedije koja se može izbjeći time što će čovjek biti malo više zahvalniji Allahu Dželešanu, malo više bolji prema svojem bratu muslimanu, malo blagodarniji prema njemu, malo ljubazniji prema njemu, malo pošteniji prema njemu. Jer iskušenja dolaze, kako Allah Dželešanu govori u Kur'anu, ima kesebe te dihi. Dolaze zbog dijela naše ruku. Iskušenja ne dolaze tako što Allah Dželešanu voli da kažnjava. Nego gospodar svjetova zbog naših dijela, zbog naše ruku, zbog naše neodgovornosti, zbog naše pohlepe, korupcije, neprijateljstva među muslimanskog, opominje ovaj muslimanski umet raznim pojavama, potresima, poplavama, ne bi li se opametio, ne bi li bili bliži jedni drugima, ali da Bog da da uzmemo opet pouku. Ali ono što mi možemo uraditi, to ćemo danas ako Bog da uraditi, mi ćemo postupiti po onome što nam Allah Dželešanu također govori u Kur'anu, kada kaže, ovi, kaže, koji vjerujete, wal tenzur nefsun ma kadamet ligad, neka dobro svako razmisli o tome šta je pripremio za sutra. Vatakullah. Jel zna amenu takullahe, ovi koji vjerujete, bojte se Allaha i neka svako od vas dobro razmisli, dobro vidi šta je pripremio za sutra. Pa opet Allah Dželešanu opominje, vatakullah. Čuvajte se Allaha. Budite svjesni Allaha. Allah dobro, kaže, zna ono što vi radite. Nemojte, kaže, wala takunu kellezina nasullaha fansahum anfusahum ulaika humul fasikun. Nemojte, kaže, biti kao oni koji su zaboravili na sebi. A pogledajte, svjesni ste stanja muslimanskog umeta danas. Da su muslimani zaboravili svoje vrijednosti. Oni traže vrijednosti na nekim drugim mjestima. A zaboravili su svoje vrijednosti koje su satkane u njihovoj vjeri. Fensahum en fusahum, pa je Allah Dželešanu učinio da sami sebe zaboravi u lajke humul fasekun. Kaže, oni su griješnici. I ono što može čovjek učiniti jeste da postupi u ovakvom teškim momentima, da postupi po hadisu Božjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ali naš problem je što mi tek kad nas nešto klepi po glavi i pojedinačno i kolektivno, tek onda razmišljam i govorim, Bože, što nisam to i to uradio, tada je već kasno. Ali ono što insan može uraditi jeste u tim stanjima nesreće nečije, tegobe nečije, bolesti nečije, tuge nečije, tragedije nečije, jeste da postupi po riječima Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je kazao, men nefese an mu'minin kurbeten min kurbi dunija, kaže, ko od vas, od mu'mina, od vjernika, otkloni neku teškoću ovoga svijeta, nefese Allah anhu kurbeten min jeumil kijame, min kurbi jeumil kijame, Allah Dželešanu će od njega otkloniti teškoću, poteškoću, na dan stajanja, na sudnjem danu. Omen jeser ala mosir jeser Allahu alehi fi dunja val ahir. Kaže, ko olakša stanje nekom čovjeku, koji je nekom belaju, Allah će mu, kaže, olakšati i na dunjaluku i na ahiretu. Omen setere mu'minen, setere hullahu fi dunja val ahire, onaj, kaže, ko pokrije sramotu nekog svog brata, muslimana, vjernika,
Allah Dželešanuhu će ga, će pokriti njegovu sramotu i na dunjalku i na ahiretu. Mi molimo dragog Allaha Dželešanuhu da dođemo pameti i kao pojedinci u odnosu prema sebi, svojoj porodici, prema svome komšiluku, prema svome džematu i kao kolektiv prema i državi i domovini i kao islamski umet prema samome sebi, da dođemo pameti da nam ne bi bilo kasno. Jer Allah nas iskušava, stalno nas opominje zbog djela naših ruku. Pa kada će insan doći pamet? Nadam se ako voda da ćemo primiti pouku ovu koju nam Allah Dželešanuhu govori kroz Kur'an i koju nam svjedoči Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kroz sunnet, razmišljajući o pojavama koje nas okružuju. Zašto je ovo bilo, zašto je ono? Da vidi čovjek gdje je pogriješio on lično, gdje je on pogriješio lično, gdje je narod pogriješio kao kolektiv, gdje griješi islamski umet kao kolektiv, tako dalje, tako dalje. Da nas Allah Dželešanuhu sačuva belaja koje ne možemo podnijeti, iskušenja koje ne možemo podnijeti, da naše braće u Maroku, u Libiji, evo gore na trouglu, onom Siriji, Turske, Iraka, gore, evo u Mijanmar, u Afganistanu, vidite koliko teče muslimanska, koliko teku muslimanske suze, sve su to muslimane, gotovo 100% muslimanske zemlje. Ali dešavaju se tragedije zbog dijela naše ruku, zato što smo daleko otešli kao umet od one istinske poruke i upute o kojoj Allah Dželešanuhu govori u Kur'anu i upute Božeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi ćemo danas ako bude imati Sergiju za našu braću u Libiji i Maroku, da im Allah Dželešanuhu mali dio što mi možemo onako od sebe dati, mali dio koliko insan može, kako Allah Dželešanuhu govori sure Zalzal, وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Kaže onaj, kaže onaj ko bude uradio i trun dobra, vidjet će ga. Pa molimo, drago Allah Dželešanuhu, da naša trunke dobra vidi i da nam kabul. Amin. Ja rabbel alamin. Ela ina sami kelam, wa ablagan nizam. Kelam Allah, il milik, il zelam, kema kallahu subhanahu wa ta'ala. Vidimo se inšallah u sljedećem videu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.